Predsjednik Mešihata islamske zajednice muftija dr. Mevlud Efendi Dudić sa saradnicima primio je ekipu projekta ekranizacije Kaside Vakifi na čelu sa Mustafom Isakovićem iz Sarajeva, koji je i predstavio ovaj veliki projekat domaćinima. Pomenuta kasida promovira vakufe na području islamske zajednice kao i njihove vakife, u kojoj će biti prezentirano svih 9 medresa pod okriljem rijaseta, među kojima i Gazi Isa Begova medresa u Novom Pazaru. Poznati interpretator Ilahija i kasida Mustafa Isaković naglašava da se ovom pričom žele afirmisati naše najznačajnije vrijednosti. Spominjemo svakako kroz tekst i osnivača Sarajeva i Novog Pazara Gazi Isa Bega. Tako da jedna zaista pozitivna priča i jedna priča kojom želimo da afirmišemo vakufe, da afirmišemo medrese, da afirmišemo našu islamsku zajednicu, da afirmišemo naše vrijednosti. Jel tako? Svi su gradovi uglavnom nastajali na temeljima vakufa. Oko naših vakufa su se formirale čaršije, formirao se život. I vrlo je važno da mi znamo, da odamo priznanje tim velikanima, velikim vakifima kao što je Gazi Husrev Beg, na primjer, ili Gazi Turali Beg, ne znam ni ja, ne znam, u Mostaru, Karadžoz Beg i tako dalje, da naši ljudi, da muslimani upoznaju prije svega te velikane, a naravno pored toga i da skrenemo fokus i na ove vakife, naše savremenike. Mi znamo da kad se gradi neka džamija, kad se evo ovdje u Novom Pazaru, posebno su aktivni naši vakifi, gdje god pogledamo, dakle, i kroz medrese, i kroz podršku zajednici, i kroz podršku našim džematima i tako dalje. Treba da imamo na umu one naše ljude koji možda nemaju puno dunjaluka, nemaju puno imetka, ali imaju veliko srce i nekada veoma često dadnu i više nego što imaju, u želji da pomognu Allahovu vjeru, da pomognu vakuf, da pomognu ono što je trajna vrijednost i što će i nas sve nadživjeti. Mi radimo ovaj projekat iz želje da poslije nas, kad nas ne bude, da to bude jedan naš nematerijalni duhovni vakuf. I evo u tom smislu zahvaljujem se mufti Mevlud Efendi Dudiću, predsjedniku Mešihata, koji nas je primio i koji nam je dao podršku sa svojim saradnicima na ovom projektu. Autor Isaković je istakao da će se kroz kasidu obići 10 gradova, te da će se snimati na ukupno 15 do 20 lokacija. Veliki je projekat, velika logistička priprema, velika organizacijska priprema, puno se kilometara prelazi, imali smo u jednom momentu jedan tempo gdje je zaista to nije ni zdravo tako raditi, ali mi moramo dakle završiti, obzirom i na trenutnu situaciju oko pandemije, želimo da to završimo, nadamo se naredni mjesec i pol dana da bismo trebali već gledati ovaj premijeru. Ono što bih želio kazati svim našim gledateljima je, obzirom da on mene možda poznaje kroz kasidu 9 heroja više, da evo iz razgovora sa režiserom, producentom Sulejmanom Muratovićem, koji radi režiju i scenariju za ovaj projekat, mi već sada imamo bolje kadrove nego na 9 heroja. Dakle, na svim tim lokacijama, sa svom tom djecom iz medrese, saista to je nešto što ni mi nismo očekivali i čiju ćemo i sentimentalnu i umjetničku vrijednost možda tek znati raspoznavati u godinama koje su pred nama, a molimo Allaha dželešanuhu na kraju, molimo ga da nam podari hajr i bereket, da se kroz ovaj projekat afirmišu vakufi, da se afirmišu vakifi. Mi vidimo da se u zadnje vrijeme mnogo napada na instituciju vakufa. Institucija vakufa je nešto što je važno unutar islamske zajednice. Važno je za opstanak i nas kao naroda, i nas kao vjernika, muslimana. Tako da mi moramo generalno raditi na jačanju naših institucija, na jačanju vakufa i na promoviranju univerzalnih vrijednosti, a vakuf je jedna od univerzalnih vrijednosti koja ne koristi samo muslimanima, koristi svim onima koji dođu u određenom kontekstu, dakle u kontakt sa vakufom. Predsjednik Mešihata je podržao ovaj, kako je naglasio, značajan projekat za cijelu islamsku zajednicu, te predložio lokacije za snimanje kadrova za ekranizaciju Kaside Vakifi.